Danas u Istočnom Sarajevu počeli osmi dan poezije za djecu, trodnevna manifestacija koja ima međunarodni karakter. Pjesni će se u naredni tri dana družiti sa osnovcima našeg grada. Podršku ovom događaju dao je i Zavod za udžbenike i nastavna sredstva Istočno Sarajevo. Ovogodišnji dani poezije za djecu počeli su sjećanjem na nedavno preminulog pjesnika Radoslava Samadžiju, koji je mnoge svoje stihove pisao za najmlađe. Pjesniku Vladimiru Nastiću Zavod za udžbenike i nastavna sredstva dodijelio je blagorodnicu priznanje za njegov sveukupni rad. Ja mislim da za djecu treba više sposobnosti i više znanja, uopšte mislim. A kod nas je skoro ne prevaziđen znaju ovaj Jovanović da bi mogao dostići njegov nivo. Mi svi variramo, idemo od jednog do drugog pisa, pomalo i čapnemo od ponekoga kad nam se neki stih dopadne. Trodnevna manifestacija koja se zbog pomanjkanja sredstava ove godine održava samo u opštinama Istočnog Novog Sarajeva i Istočne Iliđe, zamišljena je da se djeci što više približi poezija. Ići će se u obilazak škola, a bit će predstavljeno i nekoliko zbirki poezije za najmlađe. Na konkursu Zavoda za udžbenike pristiglo je 926 radova iz Srbije, Crne Gore, Hrvatske, koje je pregledala Dara Sekulić. Najbolji radovi bit će nagrađeni trećeg posljednjeg dana manifestacije. Možemo smatrati da manifestacija dobija stvarno jedan izuzetan značaj. Na osmim danima poezije za djecu, najmlađim stanovnicima Istočnog Sarajeva predstavit će se 12 pjesnika, a bit će organizovan i muzičko-zabavni program.